Snijeg u Novom Pazaru pada neprekidno već 15 sati. Iz preduzeća Čistoća za Sandžak televiziju tehnički direktor Dino Skenderović kaže da je kompletna mehanizacija zimske službe angažirana. Sve su ekipe dežurne u tri smjene. Ima dovoljno putarske soli, a sve ulice i javne površine održavaju se prema unaprijed utvrđenim prioritetima. Pored toga, radnici preduzeća Čistoća održavaju i pristupni put na deponiji Golobrdo. Zbog trenutnih vremenskih uslova neće raditi punim kapacitetom na odnošenju smeća, naročito u visinskim zonama. Dodatnu opasnost stvara i najavljeni pad temperature, moguća poledica u večernjim satima, kao i ledena kiša gdje ni so, kao ni rastvori ne mogu djelovati. Uslijed minusa veći su i izazovi, pa se savjetuje vozačima da obrate pažnju na stanje na putevima, prate i poštuju uputstva nadležnih.